Tokom 164 godine postojanja, Kragujevačka fabrika Zastava oružje prošla je kroz brojne poteškoće, a kretanje uzlaznom putanjom u novijoj istoriji počelo je 2011. Proizvodnja oružja ugovorena je do 2019. godine, a stav menadžmenta je da se svake godine investira u stručni kadar. Država je prema rečima direktora fabrike Milojka Brzakovića doprinela unapređenju proizvodnje s obzirom na to da je u Zastava oružje uložila bespovratna sredstva u iznosu od 9 miliona evra. Veliki vetar u leđa jeste pomoć vlade Srbije koju smo dobili. Dobili smo, znači, nepovratnu pomoć 9,7 miliona evra za investicije isključivo za podizanje tehničko-tehnološkog nivoa fabrike i osavremenjavanje fabrike, modernizaciju fabrike. Kroz to i ono što mi moramo mi uraditi jeste bolja organizacija, pakovanje i profilisanje fabrike za naredni period da bi povećali obim proizvodnje, fabriku modernizovali, smanjili troškove, napravili veći profit, primili nove radnike i to će se i dogoditi. Vojska Srbije ozbiljno računa na Kragujevačku fabriku, istakao je general Željko Ninković, koji je dodao da Zastava oružje ima ključnu ulogu da sačuva proizvodnju i da postane jedini snabdevač Vojske Srbije. Vojska Srbije ozbiljno računa na fabriku Zastava oružje, jer je fabrika Zastava oružje nešto dakle se krenulo u oslobađanje i stvaranje države, sada ima sličnu ulogu da je sačuvamo zajedno sa ostalima. I naravno, pored ovih sertifikata, svega ostaloga, to morate da ugradite u svoje proizvode i da budete i dalje ekskluzivni, a što da ne i jedini snabdevač Vojske Srbije naoružanjem iz vašeg proizvodnog programa. Naravno, tržište sveta su vaša i samo napred. Zaposleni u fabrici Zastava oružje već u devetomesečnom poslovnom izveštaju navode da su potpuno ostvarili plan poslovanja za ovu godinu. Tokom 2018. od izvoza će prihodovati još milijardu evra. Nažalost, ove godine u penziju odlazi više od 40 stručnjaka u proizvodnji oružja. Fabrika je već napravila strategiju upošljavanja stručnih kadrova u saradnji sa srednjim školama metalske struke.